Cut! Koja će također biti. Ima, ali zdravi. Zato sam mislio. Kontrolna soba PCT-a. Konvencionalni uređaji nemaju ovo što mi imamo, nisu to prilagodili i onda se te slike ne mogu. I sredstvo da ćemo moći u prosjeku dnevno liječiti 1020. Da ste planirali. Vrhunski uređaj, opremljen sa svom najmodernijom opremom i dodacima koji su potrebni za suvremeno provođenje i klasične radnje važan koji su na terapiji. Sami uređaj, kao što sam rekao, opremljen takozvanom hypersight tehnologijom koja omogućuje da kada se učini da jedan kratki CT tijekom radioterapije, taj CT bude izrazito bolje kvalitete nego na klasičnim uređajima, što omogućuje prvo bolju preciznost tijekom uspostave radioterapije. A ono dalje što je opremljeno